Cilj projekta 33 bio je da se ujedine zaposleni svih kulturnih ustanova, stručnjaci za pitanje kulturne politike iz Srbije i inostranstva, kao i donosioci odluka. Reč je o najdužem, najtemeljnijem i po broju ustanova najobimnijem poduhvatu strateškog planiranja u kulturi. Mi smo septembra ove godine skrenuli pažnju na četvorogodišnicu donošenja strategije kulturnog razvoja grada Novog Sada za period od 16. do 26. godine, ali smo u protekle dve godine pristupili izradi petogodišnjih strateških planova ustanova kulture u saradnji sa UNESCO katedrom Univerziteta umetnosti iz Beograda, Evropskom predstavnicom kulture, Pokrajinskim sekretarijatom za kulturu i u saradnji sa našim novosadskim ustanovama kulture izradili smo te petogodišnje faktički strategije razvoja ustanova i na taj način želeli smo da kroz mentorski i edukativni rad obezbedimo preduslove za implementaciju najviših evropskih standarda u oblasti kulturnih politika. Ustanove kulture ostvarile su saradnju na brojnim radionicama, seminarima i mentorskim sastancima. Nekoliko stotina zaposlenih i rukovodilaca u ustanovama učestvovalo je u projektu 33, što će doprineti pripremi grada za Evropsku prestonicu kulture. Evo ovih dana pripremamo se da uputimo javni poziv svim akterima u oblasti kulture da daju svoje predloge za izradu trećeg akcionog plana u skladu sa strategijom i taj novi akcioni plan koji će biti namenjen za 2021. i 2022. godinu će nam biti od ključne važnosti imajući u vidu da ćemo godinu titula imati 2022. jer zvaničan predlog Evropske komisije jeste da godina titule kada je Novi Sad u pitanju bude 2022. Naravno, sledi nam i sednica Evropskog parlamenta u oktobru mesecu, gde će najverovatnije biti potvrđena taj predlog Evropske komisije. Usvojen je akcioni plan, otvorene su nove kulturne stanice, što je pomoglo da se građani uključe u kulturne aktivnosti. Uloženo je i u prostorne kapacitete i u programe kakve treba da ima Evropska prestonica kulture.